Holistički rehabilitacioni centar Oslonac kao jedinstveni centar u Srbiji obuhvata kombinaciju različitih tipova terapija namenjenih osobama sa invaliditetom kako bi prevazišle fizičke i sociološke barijere unutar svoje zajednice kroz holistički pristup pojedincu i njegovom okruženju u oblasti zdravstva, obrazovanja, razvoja veština i osnaživanja socijalne inkluzije. Rezultat je saradnja opštine Stara Pazova i delegacije Evropske unije u Srbiji, a projekat je u jednom delu podržao i pokrajinski sekretar za finansije. Ukupna vrednost investicije iznosi 232.812,88 evra, od čega je delegacija Evropske unije finansirala 85%, a lokalna samouprava 15%. Mi smo ovaj projekat, naravno, zahvaljujući školi, direktorici, prihvatili odmah da učestvujemo u tome i nastavit ćemo u saradnji, opet kažem, svi zajedno da poboljšamo uslove u ovoj školi, a sledeće na redu je uređenje ovog dvorišta. Mislim da iz godine u godinu u kontinuitetu se vidi kako ova škola dobija sve bolji izgled, odnosno mislim da je to toliko i potrebno za ono čime se bavi. Ovaj centar je veoma značajan, opština je izdvojila negde oko 34.500 eura, što je u principu potpuno neznačajno koliko to znači ovoj deci i ovim ljudima koji će to koristiti. Centar Oslonac će omogućiti nekoliko vrsta pomoći, psihološku i medicinsku pomoć i fizioterapiju, što nije obuhvaćeno primarnom zdravstvenom zaštitom. Senzorna soba je za stimulaciju određenih čula ili za očuvanje preostalih čula, dok je bela soba soba za relaksaciju, jer znamo da su naša deca često na nivou visoke budnosti, gde su uznemirena, anksiozna, a da bi im smirili budnost, moramo da ih relaksiramo, jer je to jedini preduslov za učenje. Trenutni kapacitet centra je za oko 30 dece i mladih sa različitim razvojnim poteškoćama, sa tendencijom povećanja broja korisnika. Mnogi nemaju sredstava da dođu do slanih soba koje bi plaćali, ovako će moći da koriste našu slanu sobu u kojima će raditi defektolozi, biti pod pratnjom lekara i neće biti samo za našu decu. Realizacija projekta je počela u decembru 2015. i trajeće do kraja oktobra ove godine, a nakon isteka projekta, finansiranje i dalji razvoj ove dnevne usluge u zajednici prelazi pod okrilje lokalne samouprave.